Dobro, mi smo u 2013. godini puno toga uradili, gotovo 10 km asfaltnih puteva, ne znam, 5-6 školskih igrališta, ukupno investirali nekih preko 6 miliona konvertibilnih maraka iz našeg vlastitog budžeta i imali smo bolje punjenje budžeta u odnosu na 2012. godinu, gotovo 4 miliona maraka. Puno toga u infrastrukturi se treba uraditi i mi smo planirali za 2014. godinu, hajde tako kažem, možda projekata koje prevazilaze i naše mogućnosti. Za neke projekte smo već raspisali javni poziv. To vam je recimo put od Lohova prema Golubiću, pa onda put prema Klokotu gore, pa imam put Mala Peć, Čavnik, to je jedan put koji je ovako dosta frekventan, jer ljudi koji idu prema Cazinu i Krajini, radi sa graničnog prevoza, uglavnom idu s tim putem, pa onda imamo još put prema Srbijanskom platovu, to je ono što smo već objavili i firme su prošle na tim projektima i to bi trebalo završiti. Ali ono što je bitno da smo u tom budžetu naveli, neovisno koliko infrastrukturnih projekata, to je da ćemo ih realizirati kakav bude priliv ili prihod budžeta. Ono što moram vama reći, a i za javnost, taj prihod je u odnosu na 2012. odnosno 2013. godinu, kad gledate januar, februar 2013. i januar, februar 2014. godine, manji. Zašto smo mi imali bolje punjenje budžeta 2013. godine? Zato što smo imali ove određene prodaje zemlje, rente, komunalije, ovi infrastrukturni objekti koji bi se trebali raditi, vidite, Bingo, pa FIS, pa ova zemlja što je prodata ovome Agramu, pa Neli gradi ovaj objekat, pa ima tu još neki projekata koji bi se trebali raditi. Znači, morat ćemo to, kad kažem stezati kaiš, morat ćemo jednostavno svakodnevno pratiti koji je to priliv, vidjeti koji su to prioritetni projekte. Ali ono što je dobro, da se vidi da mi ne radimo to, da tako kažem, pred izbore. Znači, 2013. godina nije bila izborna godina, pa smo mi radili. Znači, mi radimo u kontinuitetu i radimo kontinuirano. I tako ćemo nastaviti i sve što budemo radili, mi ćemo to javno i transparentno raditi, pa ako se nešto i ne može uraditi u ovoj godini, zašto to ne uraditi u idućoj godini, nego dovesti općinu Bihać, da tako kažem, u financijske poteškoće. Ono što nama predstavlja, hajde tako kažem, problem jeste što mi moramo značajna sredstva odvojiti za veliki KFV projekat, znači projekat kanalizacije i pročišćavanja otpadnih voda koji smo mi pokrenuli. Ali za taj projekat općina Bihać mora imati vlastitih sredstava 10%, pa recimo ako imate u ovoj godini da će se uraditi nekih 10 miliona, znači morate imati vaš milion. Za to se mora imati sredstava i zato općina Bihać mora obezbijediti sredstva i ono što pripremamo da bi grovi projekata mogli realizirati, to jeste da ćemo sad, završava se procedura oko ovog kredita velikog od 13 miliona maraka, da bi mogli vratiti postojeći kredit od 11 miliona maraka, da bi mogli, da tako kažem, uzeti zraka 2 godine, da bi pokušali stabilizirati stanje u općinskom budžetu i da bi obezbijedili sredstva za ovaj KFV projekat. Ma se zavisi kako ko gleda. Ja vam nisam čisti političar, pa da samo gledam, to je meni više onda politikanstvo sad. Hoće li neko u toj mjesnoj zajednici glasati ili neće glasati, ili u gradu hoće li glasati, neće glasati. Imate neke odluke koje morate jednostavno donositi. Puno tih odluka je donešeno jednoglasno. Recimo, što se tiče sanitarne deponije, jednoglasna odluka vijeća je bila. Ima neka struka koja će to reći, mi smo to uputili prema Skupštini kantona. Imate u Ripču isto tako ljudi koji su za sanitarnu deponiju, imate ljudi koji su protiv. I treba razgovarati. A ako ta okolišna dozvola kaže da ta deponija ne treba biti na Karanovcu, koji je 16 km od Ripče, 7,5 km zračne linije, ne treba ni biti.
ne da treba ugroziti život. Jedan ljudski život, jedan dječji život, jedno pile kad bi otišlo stradalo, ne treba biti taj projekat, ako je to štetno. Ali trebamo na bazi argumenta razgovarati, a ne na bazi to neće biti tu. Ne ide to baš ne ide to uvijek tako. Pa neće biti centrala tu. Zašto? A zašto neće biti investicija od 100 miliona eura, ako je ona kvalitetna, korektna? Ako recimo imate općinu Konjic koja ima 20 i nešto miliona maraka, ima 7 miliona prihoda od hidrocentrala, pa nema problema. Ne trebamo imati hidrocentralu, samo nek nam onda neko iz federacije da godišnje 5 miliona maraka općini Bihać za turizam da se bavimo i nema nikakvih problema. Sutra su to Psi lutalica, općina Bihać odvojila je 100.000 maraka, to sam ja govorio i prije za Bazil. Ja mislim da to trebalo više odvojiti. Ali jedina općina u kantonu koja je izdvojila toliko sredstava, u Bihać se stvara problem pasa lutalica, imate općine koje nema nikakve zile i to nije problem. Iako moram reći da su i ti vidljivi pomaci. Ja sam i u tim raznim udruženjima, udruženje Spas i drugi, razgovarao, mi smo ta udruženja čak i pomagali. Ali ako nešto postane ucjena, onda ne ide to baš tako i više imate pristalica građana koji su za ovakav pristup zato što je on iskren. Ako nešto ne ide, ne treba na silu grad. Sutra je to neki objekat pa se bune komšije smeta, pa je to bilo sutra koja je investicija, a ja vjerujte, pa vidjet ćete u Ripču, može se lako desiti da će se graditi eventualno jedna fabrika, koja će proizvoditi hranu, pa sumnjam da bi baš neko locirao tu fabriku tamo gdje imamo zagađenja i tako dalje i tako dalje. Znači, ne treba samo politikanski prilaziti. Deponija 25 miliona eura, nekakve investicije. Da li nama treba kao eko kantonu da rješavamo smeće na adekvatan način? Treba. Sad, ako mi svugdje budemo provodili, može li ovdje, ne može li ovdje, možete vi na drugi način to postaviti, referendum ovdje u Bihaću. Pa vidjet ćete procenat koliki će biti za hidrocentralu, koliki će biti i za, ne znam, nija deponiju, koliki će biti za masu tih infrastrukturnih projekata. Ono što ja mislim da je dobro u ovih godinu dana, koliko sam ja tu godinu, 2-3 mjeseca, par privatnih velikih investicija se radi. Taj Bingo će napraviti objekat 20 miliona, radit će tamo 100-150 ljudi, pa će FIS krenuti napraviti objekat od 13,5-14 miliona maraka. Pa bi Agram, ako Bog da, treba okrenuti isto tako u ovoj godini, iako, vjerujte, ovo zadnje dešavanje, opravdani protesti građana koji su izašli, nisam siguran koliko je to baš dalo, ne znam, vjetra u leđa ovima koji žele da investiraju, pogotovo koji dolaze iz drugih zemalja. Znači, mi smo grad maksimalno otvorili, nastojimo da ima investicija. A znate, u ovim poslom koji se ja bavim, uvijek će dio ljudi to podržavati, dio će ljudi reći da to ne treba. Ja ne znam kako ova zemlja, ne da izađe iz krize, nego kako da bude normalna ako ne bude investicija, ako se ne bude gradu. I u gradu Bihaću i u drugim gradama u ovoj zemlji. Ne znam o čemu se radi, nisam to gledao, ali bazite, ako nešto ima, iako ja moram reći to i za javnost, i za vas, ja nisam puno ne obećavao. Šta se moglo obećati kad ne znate u što ulazite? A znate u što sam ušao? 24 miliona duga, 14 dugoročno, 10 kratkoročno, u firmu jednu ili općinu koja je kasnila 3 mjeseca sa platama i toplim obrocima, u jednu općinu, recimo, u firmama čiji je osnivač općina Bihać, plate su kasnile od 5 do 9 mjeseci i šta imate obećati? Obećao da ću ulagati u poljoprivredu, uložili. Obećao da ćemo pomoći bihaćki sport, vidite rezultata. Obećao da ćemo sufinancirati karte đaka putnika, radim to. Obećao da ćemo nagraditi, pomoći novorođene bebe, radimo to. Hoćemo otvoriti, demokratizirati grad, hoćemo, vidite to po ovim investicijama. Sad, a lično skoro da nisam nikom ništa obećavao. Ja mislim da sam jedini političar koji je rekao, ne znam gdje će, ako je to razlog da glasate za mene, da bi se neko zaposlio u opštini, u nekim firmama i tako dalje, nisam siguran mogu li ja to. Pa uzmite i ove mjere što radim sad, umjesto nekom zapošljavao, vjerovatno. Ja sam morao ovdje moliti ljude da odu u prijevremenu mirovinu sa posebnim stimulansima da bi smanjio broj uposlenih, odnosno da bi smanjili izdvajanje za plate. Pa jedan od rijetkih načelnika i političara koji je smanjio retroaktivno
plate, pa evo opet, prije ovoga svega što se dešava, mi smo budžet donijeli sa 31.12. i u tom budžetu mi smo planirali da bi trebali ići s platama 10% niže. E sad, na kraju krajeva, ako nisam nešto ni to ispunio što sam obećao, pa imamo još, je li tako, 2,5 godine, ako ne bilo i prije vremena izbora, pa onda to kraće. Znate kad se trebalo racionalno razmišljati? 2006. godine kad je uveden PDV, tad političari umjesto da su rasteretili privredu, da su ulagali u poduzetništvo, oni šta su radili? Oni su sebi digli plate. Pa naravno da je teško nekome koga naviknete, pogotovo u ovoj općini Bihać. Ako ga naviknete da imao, ne znam, 2000 maraka stručni savjetnik, da sad mora raditi za 1300. Pa normalno da je to šok. Ali ako vi sjedete ko ozbiljan čovjek, sjedete s ozbiljnim ljudima, onda oni vide u čemu je ovdje problem. Kad sam ja došao u općinu Bihać, bruto plata i topli obrok u 2012. godini sa 31.7. bio je 800.000 maraka. Ona je sad sa 1.1. u januaru mjesec 2014. godine 600.000 maraka. Kad uzmete na bazi mjeseci, to je 200.000 maraka. 12 mjeseci, 2,5 miliona. Jel se to moralo ranije desiti? Pa naravno da jeste. E sad, to je ono što ste me pitali u prethodnom pitanju. Imate politiku i politikanstvo. Da je bilo razuma, a što kasniti 3 ili 4 plata ako možemo sjesti ljudima i sindikatu reći mi ovo ne možemo financirati. A evo opet običnim rječnikom. Ako imate 800.000 platu, ako imate 100.000 kredita, to je 900.000. Ako imate 100.000 grantovima što dajete, to je 1.000.000. Ako imate drugi troškova 150.000, to je 1.150.000. Ako trebate dati sportskom savezu 50, 60, tako dalje. I sve drugo, a imate punjenje budžeta 1.100.000. Kako ćete to uraditi? Znači, ko u svojoj kući? Pa ko u nekoj firmi? Nije samo općina tu problem. Mi smo, hajde tako kažem, mikro jedinca, to je mikroplan jedan. Imate vi puno drugih državnih firmi koje imaju neprimjereno visoke plate u odnosu na zemlju u kojoj mi živimo. Ja ne mogu prihvatiti recimo da bilo koji direktor državne firme na području općine Bihać bi trebao imati veću platu od načelnika općine Bihać. Ne kažem u privatnom sektoru. Onaj ko zna, onaj ko radi i tako dalje. Vi imate da smo mi političari. Imate nas političara, imate ljude koji rade u državnim firmama u javnom sektoru, imate uglavnom i djecu koja rade u državnom i javnom sektoru, uglavnom se međusobno ta politika posluži. I imate ljude koji rade u privatnom sektoru za puno niže i imate onda one koji ne rade. Ja koja sebe nisam imao nikakvu dilemu, vrlo korektan razgovor s sindikatom i kad sam došao, to je jedan od rijetkih sindikata koji je prihvatio retroaktivno smanjenje, a moglo nešto reći, iskreno sad. I da nisu prihvatili, mi nemamo para. Znači, i da nisu prihvatili. I kad se to ljudima iskreno kaže, danas je punjenje općine Bihać otprilike 1.100.000, bruto plata i topli obrok 600, 100.000 imamo firmama čiji je osnivač općina Bihać 700, imamo kredita naslijeđenog 200.000, to je 900, imate 150.000 drugih troškova, to je 1.050.000, šta nam ostaje za infrastrukturu? I tako dalje, i tako dalje. Ovo vam je realna priča. Ja sam i snizio na kraju krajeva ono što je općina osnivač, ako se sjetite kad sam došao, za 30%. Sve troškove u javnim ustanovama, to je recimo od televizije, isto iskrena priča. Dakle, imate razumijevanje i tih sindikata. Pa oni su, sad nismo dirali, oni su recimo imali zadnju platu kad sam ja došao za 4. mjesec. Znači kasnila 5., 6., 7., 8., 9., 10., ja došao 13.11.2012. godine. Sad imate i takvih ljudi koji kaže bolje da ti meni vodiš fiktivno 1.600, pa da dobit ću je kad ću je dobiti. Još ako imaju sreće da muž i žena rade u firmama čiji je osnivač općina Bihać, onda je to odlično. Ili da još djeca rade neku u Telekomu, neku u Elektroprivredi, neku u pošti, onda je to fantastično. Onda nek ona kasni, ali će taj dan doći u našu kuću 6, 7, 8, 9.000 maraka. A mi se trebamo vratiti, ova zemlja,
i ovi ljudi koji vode ovu zemlju, ovi političari, u realni svijet. Znači, u realni svijet. A znate koji je naš svijet? Naš je svijet da imamo 40% nezaposlenih, da imamo, koliko, penzionera koji su na rubu egzistencije, ovo mirovine ove od 300-400 maraka, pa to je socijalna pomoć. I trebali bi imati sad te nekakve, ko biva eksperte po državnim firmama i političari koji bi trebali imati 4, 5, 6, 7 hiljada maraka. I to treba definitivno riješiti. Ja mislim da sam i tu jedan od rijetkih koji stvarno već govori na radiju o svojim primanjima, o životu, gdje stanujem, što si sad čut kupio stan do one Ares, nisam. Kupio kuću kod Trove, nisam. Imam u Krupskoj stan od 60 kvadrata, imam suprugu, imam 2 djece. Moja plata je trebala biti, kad sam došao ovdje, da je nisam smanjivo, 5.860 maraka. Smanjena sa dodatkom 4.260, ova smanjena sad, osnovna plata je nekih 2.000 i nešto, sa dodatkom od 20% i mojih 28 godina staža, mislim da je, ali nemojte me tačno vezati, oko 3.700 ili 800 maraka. E sad, ako me sad pitate, jel bi ona trebala i sad biti niža? Ja sam predlagao, vjerujte mi, 20% da se skine načelnik općine, 15% pomoćnicima i savjetnicima načelnika općine, 10% s fakultetom i 5% sa srednjom školom, sad kad su snižavali plate. Sindikat je rekao da idemo na linearnu priču, da to bude 7,94%, da smanjimo osnovicu. Evo, to je tolika moja plata. I ovo je iskrenost. Vi ste i komediji prenosili plate direktora, pazite, koji na neki način postavljaju te političke stranke. Pa vam imaju 5.700, 800, 6.000, 100 i 300 i tako dalje, a stranke za njih dobivaju glasove da bi oni imali direktorske pozicije. Kod sebe nemam nikakvu dilemu. Ona, ako treba ići još i niže, zajedno s drugima, nema nikakvih problema. A čak ako javno smatra da ja trebam i na ovo smanjiti platu, nema ni to nikakvih problema. Ja sam dobio 15.000 glasova, stranka SDA 10, više od svih protukandidata zajedno. I ko glasa za vas? Narod. Moj se život nije ništa promijenio, znači isto živim, na ista mjesta idem, imam iste prijatelje i tako dalje, znači baš ništa se nije. I ne može ni jedna funkcija, bilo koja bila ona, ne može utjecati na mene lično da se ja mogu promijeniti. Pazite, ja sam dobio 15.000, SDA 10. Možete to i obrnuto gledati. Ja imam podršku SDA, prijedloge daje prema vijeću i prema političkoj stranci, daje načelnik općine. I meni je puno lakše kad imam dobru podršku, ne samo SDA, nego ovi ljudi koji čine većinu, a često sam sretan ako i ljudi koji su eventualna opozicija, koji mogu donijeti zdravu, ljudsku, pravu odluku i glasati za nešto, bez obzira na nečiji ko je to predložio. SDA je velika stranka sa svojom infrastrukturom. Ja vam moram reći da imam odličnu komunikaciju, sad za sada i sa vijećnicima i sa predsjednikom stranke, i dok je to tako, daleko je lakše raditi. Pa naravno da je politička stranka i ljudi koji čine većinu, pa i opozicija, pa svi oni imaju prijedloga i svojih zahtjeva, tu se moraju tražiti nekakvi interesi, naravno neka rješenja da se to sve zadovolji. Robot će najvjerojatnije nastaviti izgradnju objekta uz neke korekcije koje mora uraditi, mi smo to riješili. Ja se nadam da je to trebalo vrlo brzo krenuti sa izgradnjom objekta,
Što se tiče importane, a to je već priča jedna, mi imam tu problem, definitivno. I ja sam s tim ljudima sjedio 4-5 puta, imao razna obećanja da će se naći neki novi investitor ili importane odustao. Imate projekt management firmu koja je sad vlasnik te zemlje, kupci su u prvoj fazi bili sasvim neki drugi ljudi, ti ljudi su bili iz Bihaća i oni su išli tako da su kupili zemljište da će tražiti investitora. I to je problem. Ono što je nama problem, što mi nemamo sredstava sad da vratimo ta sredstva toj firmi, da mi to zemljište vratimo sebi, nego s njima tražimo rješenja da eventualno oni nađu nekog investitora pa da to stavimo u funkciju, znači ovisni smo na neki način o njima. Što se tiče ovog drugog dijela Merkatora, i tu sam se ja uključio ko načelnik općine, tu je opet privatno vlasništvo, to je gospodin Halil Bajramović, vlasnik tog zemljišta, on je u razgovoru s Merkatorom i s tim nekim ljudima iz Merkatora načelno bio dogovorio da će Merkator tu graditi objekat, to je stalo i ja kad sam došao za načelnika, ja sam zvao i gradonačelnika Ljubljane, koji je nekad bio generalni direktor Merkatora, primio me gradonačelnik Ljubljane, bili smo kod generalnog direktora Merkatora. Merkator je sad u nekakvim problemima, je li ga kupio Konzum, nije li ga kupio Konzum, ima neke obećanja, nisam siguran. Oni su tu trebali doći i bili su. Obilazili ponovo lokaciju, da li će biti neke garancije banaka, neće i tako dalje. Ja mislim da će Halil tu morati tražiti neka druga rješenja. Mi ćemo morati s tim ljudima, ja sam sve, računajući i kriza, i bolje ikakav investitor, ne znam, nikakav, ne bil se nešto, ne bil on to nešto napravili, ali definitivno da ćemo mi morati prije ove građevinske sezone zovnuti te ljude, sjesti s njima ovaj put konkretno. Ako nema investitora, onaj se put mora vratiti u prvobitno stanje. Ja mislim da i ono treba sad sanirati. To je sad skupo i sanirati, ali morat će iznaći neka rješenja da se ono zemljište vrati u prvobitno stanje. Jer smeta onim ljudima koji žive na lukama, ono jezero, puno komaraca i tako dalje, i to je naravno problem. Opet ja sa tim nemam veze. Znači sve što sam došao ovdje, sve je definitivno problem. Znači, evo ova zemljišta koja su data, stavljena u funkciju i tako dalje. Sve jedno zemljište je problem. Nije to samo zemljište problem, ovo što vi nabrali. Ima još zemlje koja je prodata na kojoj se ništa ne gradi. Sad uzmite, prvo oni ne trebaju onako pisati. To je jedno. Drugo, općina Bihać treba da vrati 113.000 maraka. To nije upitno. Stanoupravi. Osnivač stanouprave općina Bihać. To su namjenske pare koje opet ta vlast posudila, a nije smjela posuditi. I ne trebaju oni gledati na ti 113.000 maraka općine Bihać. To mi možemo dati juče. Ono što je tačno, prvo da je u tu zgradu potrošeno enorman novac. 3.300.000 maraka. Ono što je tačno, da treba dati još 2 miliona i 100. Ono što je tačno, to općina Bihać ne može sama. Ja niti sam potpisivao, niti sam dogovarao. Ono što je tačno, da je 2012. godine planirano u budžetu 250.000 maraka kantona skinuto u rebalansu. Ono što je tačno, da je ova vlada planirala u 2013. godini 250.000 maraka nisu još prebacili. To je tačno. To rješenje o isplati stoji još uvijek u Ministarstvu financija. Ono što je tačno, da je ministar Helec, kad je bio ovdje, rekao da će najmanje 200.000 maraka staviti, planirati u budžetu za 2014. godinu u Federalnom ministarstvu boraca. Ja sam zadnji put kad sam bio u ministarstvu, bio kod pomoćnika ministra Heleza, kod gospodina Sabita Lipovića, i još su 2 pomoćnika njegova ili savjetnika bila u Federalnom ministarstvu boraca, i doslovno je ovako rečeno: nismo vas planirali u budžetu, zato što je MMF to uvjetovao, ali ćemo vidjeti s premijerom Nikšićem da on to uplati iz svoje budžetske rezerve. Znači, to je tačno. Ovo što pišu mogu pisati šta hoće, oni sami znaju da to nije tako. Ono što mi tražimo, što mi molimo, pa čak što mi malo i uvjetujemo, mi smo kao općina pokrenuli proceduru prodaje stanova koji nismo morali, u zgradi koju smo dobili u donaciji od švicarske vlade. I sad molimo te ljude koji stanuju u zgradi da kupe, jer su prošli na javnom pozivu koji je bio
oglašen da kupe te stanove. Vrlo je teško ubijediti ljude, pogotovo u ovoj krizi, koji žive u tim stanovima i sad ga ti trebaš ubijediti da on to treba kupiti da bi dalje nastavio živ. I to tražimo zbog rješenja te zgrade. I šta mi sad tražimo? Tražimo od fonda da nam prebaci 1.000.000 maraka, najmanje. Sredstava, nepovratnih sredstava i uz prodaju poslovnih prostora i uz ovo sve što vlada treba dati, da završimo zgradu. I uz ovi 113.000 konvertibilnih maraka, a znate šta imate problem? Vi sad ne znate koliko smo mi sad dužni. Imate stanoupravu po kojoj smo mi dužni izvođaču 23.000 maraka, a imate opet izvođača koji kaže da smo mi sad dužni 130 ili 140.000 maraka, ali da on to nije predavao zato što je morao platiti PDV. Znači, ovo je ono što je tačno. I skupštinski poslanici, a kod mene je bio predsjedavajući skupštine gospodin Hodžić i komandant, je rekao da će tražiti da skupština preko fonda odobri 1.000.000 maraka i da se to stavimo u funkciju i da pokušamo tu zgradu završiti, da ne kažem, u toku ove godine. Ono što je tačno jeste da mi smo na zahtjev ljudi koji plaćaju kiriju. Ja mislim 5-6 sad ljudi da smo platili za najam, jer plaćaju najam, plaćaju kredite, a ne mogu useliti. S tim i u to nije uveo Emdžad Galjašević, nego zna se ko je to pokrenuo. U 2009. godini i taj isti ko je to pokrenuo rekao da će zgrada biti završena za 365 dana, a danas je 2014. i imaju obraz zapisati saopštenja. Ja ga nikad ne bi napisao. Jedan zahtjev, opravdan osim zahtjeva da se nekom zabrani da se kandidira na izborima. Svaki čovjek ima pravo da se kandidira i građani su tu koji će odlučiti zaslužuje li on povjerenje građana ili ne zaslužuje. I to sam rekao javno, nikad ne treba gledati je li bilo nekoga s 50, 60, 100 ili 200 na nekom skupu, oni koji javno izađu da na neki način iskažu svoje opravdano nezadovoljstvo. Imate puno više ljudi koji sjede u svojim kućama, a nezadovoljni su. A nisu izašli na trg, nisu došli na neke plenume i tako dalje. I mislim da je ovo poruka. Ovo je dobro što se desilo. Dobro da se ljudi koji vode ovu zemlju, od države do općine, vrate građanima ili narod koji je njih birao. A šta je istina u ovoj zemlji? Pa istina je da 40% radno sposobnih ljudi ne radi. Istina je da oni što rade, osim u državnim institucijama, da rade za male ili mizerne plate. Istina je da penzioneri su gotovo socijalni slučajevi. Istina je da mi moramo biti iskreniji i nikad nam više u društvu ne fali solidarnosti, pravde, jednakosti, barem u ovim teškim vremenima. I sad imate nešto na što mi sami ne možemo uticati. Imate državu koja je ustavno komplicirana. Znači država sa 2 entiteta, distriktom Brčko, 10 kantona, iz te kompliciranosti njene proizilazi on stalno politička kriza. Nažalost, političku krizu političari su rješavali dizajući sebi plate. I mi smo doveli sebe do toga da smo bili pametni. Nismo ni trebali dozvoliti da nam građani izađu na ulicu, da bi nam rekli smanjite plate. Mi ne radimo. Smanjite nepotizam. Nemojte reketirati investitore. Svedite korupciju na nulu. Budite javni, transparentni. Mi to tražimo od vas. Ja ne vidim šta je tu loše. I mi mučimo toliko godina i onda se začudimo što je to eskaliralo do te mjere da smo sami vidjeli šta smo imali u ovih zadnjih mjesec dana. Ova zemlja ima šansu. Ako dođu ozbiljni ljudi koji prvo razumiju svoje komšije, svoje građane. Mi u federaciji nismo prodali Telekom, pošte,
elektroprivredu. Još uvijek nismo iskoristili dovoljno hidropotencijale, drvne potencijale, puno toga, prirodne resurse. Ako bi našli kroz ustavna rješenja, pogotovo u kompliciranost ili skupoću, znate, jedna država koja je federacija, koja ima 10 kantona, na stotine nekakvih ministara, premijera, i u takvoj jednoj skupoj državi imate 40% nezaposlenih. Imate nekakve političare, pazite, poslanik, kad je bio gospodin Radoš kod mene, sad kad je gospođa Pusić dobila nagradu, plata hrvatskog poslanika je 16.000 kuna, 4.000 maraka. Ja vjerujem da u Srbiji to nije 1.100, 200, 1.300 eura. Kod nas nekakav poslanik 7-8.000 maraka. Nekakvi ovi koji su poslanici u kantonu, pa idu u dom naroda po 5-6.000 maraka. Zašto? Nijedan građanin se ne bi ljutio da oni imaju 12.000 maraka da on rade. Da oni imaju primjerenu platu. Da mogu svoju djecu obrazovati, školovati. Ta djeca kad završe da imaju šansu, perspektivu. Ono što je najtragičnije sad u našem društvu, to je što nema nade. Znate, kad se nadate, kad vidite da, onda ćete se vi jedno vrijeme istrpiti, ali kad vi vidite da jednostavno nema pomaka, naravno da su reakcije ovakve kakve jesu i ništa neće biti isto, bez obzira šta neko mislio. SDA je ko stranka koja ima 10 svojih poslanika sad u Skupštini kantona, imala je 7, pa su prešla 2 iz Radom za boljitak i gospođa Bahtić iz stranke za BiH, ima 10. Jednostavno preuzela na neki način odgovornost i ponudila svog kandidata kojeg ima. Magistar Muslimović je generalni direktor ili direktor Unsko-Sanskih šuma, ja mislim neki 8-9 godina, 10. To je firma koja je oblast šumarstva. Najbolja firma u federaciji, firma koja radi pozitivno, nema gubitaka. Pogledajte samo iste te firme, recimo u Kupresu, u Hercegovini. One su uglavnom, ne mogu servisirati ni osnovne plate. I mi smo smatrali, odnosno SDA je smatrao da on kandidat i ovo što moram vama reći, nije to neka bila, što bi naš narod rekao, ni posebna jagma za premijera, teška su tu vremena, bazite jedan kanton ili općina ili bilo šta drugo. Ako samo priča o platama za budžetske korisnike, onda vi možete zamisliti kako je to stanje u budžetu i ono je definitivno možda još i gore. I smatrala da treba predložiti svog kandidata. Ono što sad ja znam, nema se kapacitet za tog, nema se tih 16 ruku. Šta je gospodin Muslimović predlagao? Znači, da se ministri izaberu neovisno o političkoj stranci, da se izaberu iz reda uposlenih ovih 5-6 mjeseci, najbolji u tim ministarstvima koji žele da prihvate, da su zajedno s njim rade, da se to nešto stabilizira, da se servisiraju obaveze ove koje postoje i da se pripreme novi izbori. Pa u startu to je 5-600.000 maraka ušteda, da ne zapošljavaš novi 9 ljudi, ne znam čija su plate, nije ni bitno, su one u brutu nisu ispod 5.000, jel? Pa kad uzmete 9 ljudi, samo plate po 5.000 u brutu, to je sporazima, je li to 45.000? Pa kad uzmete 7-8 mjeseci, je li to blizu 400.000 maraka, a ovdje možda treba malo pojačati tim ljudima koji bi na sebe preuzeli odgovornost. Do sada, mislim da to nije dobilo neku podršku, što ne znači da neće se otvoriti o tome priča. Još nešto vam kažem, svaki taj kandidat je legitiman, svaki ima pravo da predloži i borci, da ne govorim, proljeće, jednostavno takva je klima. Danas u zemlji, vidite u Tuzli, da su predloženi čovjek i čini mi se da bi mogao dobiti podršku političkih stranaka, ali ono što se mora znati, kandidat će proći onaj koji ima podršku u Skupštini, jel? To su ljudi, njih 30 tamo odlučuje da li nekoga prihvata ili ne prihvata, svi ti kandidati zaslužuju svoju određenu pažnju i bilo koji od njih koji dobije u demokratskoj proceduri većinu, vjerovatno, zna šta treba raditi i u što ulazi.
Dobro, najbitnije je da ti izbori, hajde tako kažem, budu pošteni i da budu rađeni u jednoj demokratskoj proceduri. Ono što sam rekao da nije ništa isto, nije ništa isto prije i poslije ovih prosvjeda, građani će, mislim, ovdje imati sasvim drugi pristup, vide građani u kakvom se stanju nalazi zemlje, definitivno ja smatram da će tražiti ozbiljne, odgovorne ljude u svim političkim strankama, ovim postojećim. Definitivno imate ove velike političke stranke sa svojom infrastrukturom i tako dalje. I naravno, eventualno, ako se budu osnivale neke nove političke stranke, a da ne kažem političke stranke baš sad iz ovih nekakvih organizacija koje sad su vodile ove aktivnosti, vidjet ćemo, neću reći, možda bude i nekih iznenađenja, ali nisam toliko siguran da će se nešto posebno promijeniti. Mi smo imali prije nezavisnih kandidata i manjih političkih stranaka i tako dalje, ali uglavnom s povjerenjem dobivali SDA u većini ovoga svog političkog djelovanja, pa se to malo okrenulo, pa SDP sad dobio veću podršku na nivou federacije. Ali ja ono što bih rekao, evo, to je za kraj, izbori su mjesto gdje građani pokazuju svoje zadovoljstvo i nezadovoljstvo. Znači, nema drugog mjesta, najbitnije je da izađe puno naših sugrađana, da otvore oči za koga će glasati. Hvala vam na odvojenom vremenu za ovaj razgovor. Hvala i vam.